Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad se popio na nebesa, vidio Ibrahim alejhi selam nastavno na Bejtul Ma'mur. Pa je spominjao sallallahu alejhi ve sellem Bejtul Ma'mur na sedmom nebu i kaže njegov položaj kao, dakle položaj Kabe na zemlji jedan iznad drugog. Kaže svaki dan uđe u njega 70.000 meleka, kada obavi tavaf izađu, nikad se više ne vrati. Što znači da mnoštvo meleka ne zna niko osim Allah subhanahu wa ta'ala. Oma ja'lamu džunuda rabbika illa hu, vojske tvoga gospodara niko ne poznaje osim njega. Qatade kaže, spominjeno nam je da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom dana rekao, znate li šta je Bejtul Ma'mur? Kažu Allah, njegov poslanik najbolje znaju. Kaže, mesđidun fi sema, mesđidun jeste kao što je Kaaba na zemlji, kaj mesđidun na nebesima, bi hijali Kaabe, iznad same Kaabe. Kada bi pao, pao bi na Kaabu. Svakog dana u njemu klanja as-salah, dakle ovdje yusalla fihi sebune alfa melekin, svaki dan klanja on 70, to jeste tavaf je 70.000 meleka. Jer je tavaf, kao što Allahom poslanih sallallahu alaihi sallam, kada je govorio za ženu koja je u hajzu lifasu, kaže obavljat će sve obrede hađa, osim gajra enaha, la te tuf, osim kada što neće obavljati tavaf je na mjestu namaza. Pa kaže sallallahu alaihi sallam, idha haradžu minhum lam ja'udu, ahir ma alaihi. Kada izađu sve do posljednjeg, nikad se više neće vratiti posljednjeg dakle trenutka, to jeste do sudnjega dana. Fesiri kažu, svako nebo nastanjuju meleci sa ibadetom, sa teobom, sa dakle žrtvom Allahu subhanahu wa ta'ala ili počinje s Allahu subhanahu wa ta'ala. I sa hađom, i sa umrom, i sa tawafom, i sa namazom. Imam Ahmed kaže, prenosi nam Esved ibn Amir, Israila od Ibrahima i Mahadžda, pa kaže sve do Ebu Dera radijallahu, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja vidim ono što vi ne vidite, ja čujem ono što vi ne čujete. Atat is sama wa huqa laha an tat. Škripe nebesa imaju pravo da škripe, nema ni jednog, dakle mjesta koliko je četiri prsta, a da nema meleka na seždi. I da znate ono što znam, malo biste se smijali, mnogo biste plakali, ne biste uživali sa svojim ženama u posteljama, nego biste se popili na uzvišice, priželjkivali biste Allahu subhanahu wa ta'ala blizin. Kaže Ebu Dher, tako mi Allaha, volio sam, poželio sam tog trenutka da sam drvo koje se, dakle gritske, to jeste poput mi svaka, poželio sam da ne budem čovjekom. Džabir ibn Abdullah kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, nema na sedam nebesa ni koliko je jedna stopa, niti jedan pedalj, niti koliko je šaka, a da nema meleka koji stoji, ili koji je na seždi, ili koji je na ruku. Kada dođe sudnji dan, oni će reći, dakle svi ti meleci koji budu, dakle stajali, bijeli na ruku i na seždi bili, kaže, ma abednake haqqa ibadeti, gospodara naš, mi te istinski nismo obožavali. Kaže, ila ala, ala nušrike bihi šeje, osim što te nismo širk pripisivali. Ovi hadisi ukazuju dakle, na mnoštvo meleka, isto kao što sam malo prije spomenuo, onih 70.000 svakog dana koji su stvoreni pa uđu kod Bejtul Ma'mura, kao i to da su njihove vazife, njihova djela dakle, različita. Od njih ne samo, dakle, što ćemo spomenuti neka, jeste i od ovih vazifa obožavanja Allaha te barek ve taala u svakom trenutku, dakle, neprekidno. To jeste i veličaju ga i slavljaju ga, klanjaju i na ruku su i na seždi su, dakle, utječu sa Allahom subhanahu wa ta'ala.